Dovranno Univerzitety u razvijenim zemljama po pravilu imaju centre za razvoj karijere. Uloga ovih centara je da studentima pomognu u razvoju veština i znanja, u sticanju radnog iskustva tokom studiranja. Centri nude informacije o stipendijama i postdiplomskim studijama. Sve u svemu pomažu im u razvoju karijere. I Beogradski univerzitet je 2006. godine dobio ovakav centar. Inicijativa je potekla od Fondacije za obrazovanje i kulturu prestola naslednika Aleksandra Karađorđevića, a centar je otvoren u saradnji sa univerzitetom u Nottinghamu. U njemu rade profesionalni savjetnici i studenti volonteri. Kakve se usluge pruža ovo savjetovalište za Euromet, otkriva Irina Bulatović. Sedmora diplomaca sa Beogradskog univerziteta već 4 meseca vredno rade u preduzeću Elektromreža Srbije. Oni svakodnevno odlaze na praksu gde primenjuju znanje koje su sticali na elektrotehničkom, pravnom i građevinskom fakultetu. Vojislav je jedan od volontera koji je dobio priliku da načini prve profesionalne korake u javnom preduzeću. Obilazim terene, obučavam se za nadzorni organ, ja sam prezadovoljan jer mi je to jedinstvena prilika da vidim kako funkcioniše izgradnja prostranice u praksi. Vojislav i njegove kolegije su vrlo brzo po dobijanju diplome ušli u profesionalni svet, zahvaljujući Centru za razvoj karijere i savjetovanju studenata. Centar radi u sklopu Beogradskog univerziteta, smešten je u zgradi rektorata i predstavlja međustanicu između studiranja i zaposlenja. Na ovom mestu svi diplomci koji se registruju mogu da dobiju informacije o stipendijama, postdiplomskim studijama, volontiranju, slobodnim radnim mestima. Studenti u centru mogu da nauče i kako da pišu CV ili obave razgovor za posao. Neki su radili svašta, bili su aktivni, imaju tu svest o spremnosti na tržištu rada i šta se to zaista traže, da to nije samo teorijsko znanje, već su to neke veštine koje moramo steći nekim neformalnim obrazovanjem. Mi radimo na tome da probudimo svest onih drugih koji su se malo menjali i koji su mislili, ukoliko dobijem diplomu, odmah automatski će biti to dovoljno da dobijem im posao. Vremena nisu takva, znači potrebno je da se zajedno radimo na tome da poboljšamo sve šanse. Svi diplomirani studenti sa 31. Beogradskog fakulteta mogu da potraže pomoć u Centru za razvoj karijere. Budući da je naš obrazovni sistem poznat po velikoj količini teorijskog i često nepotrebnog znanja, za 3 godine koliko Centar radi, kroz njega je prošlo više od 2.500 diplomaca. Mnogi praksu stiču radeći i ovde. Nela studira menadžment ljudskih resursa na Fakultetu organizacionih nauka. Nama šalju studenti svoje biografije, prvo radimo pregled tih biografija, zatim pozivamo kandidate koji zadovoljaju neke uslove, kriterijume, njih zatim vršimo preselekciju i zatim šaljamo te kandidate firmi da oni vrše dalje krug razgovora. Usluge Centra za razvoj karijere namenjene su i poslodavcima. Sa centrom sarađuje oko 130 kompanija koje studentima omogućavaju da steknu nova iskustva kroz volontiranje, edukaciju, praksu i posao. Samim upoznanjem ljudi, mladih ljudi koji dolaze, šta se to radi praktično u elektromreži, a samim tim upoznanjem i njih za posao i sticanjem, da kažem, nekog utiska o njima, isto tako vi stvarate ličnu bazu podataka za eventualno sutra, danas, zapošljavanje. Više od 30% mladih u Srbiji ne radi. Posledica toga je da veliki broj njih, čak 54%, želi da napusti zemlju. Centri za karijerno vođenje možda ne mogu da promene ovu tvornu sliku, ali mogu da pomognu da mladi i obrazovani ljudi dobiju šansu da se profesionalno usavrše i vode normalan život. Centar se je finansirao od studentske članarine koje iznosi 80 dinara godišnje. Centar otvoren u Beogradu bio je prvi te vrste u Srbiji, a ubrzo zatim otvoreni su slični centri u Nišu, Kragujevcu i Novom Sadu. Centar sarađuje sa međunarodnim asocijacijama za razvoj karijere i Sjedinjenih Država i Britanije i uči se na njihovim iskustvima. Gledali ste još jedan Euromet.